Poštovani gledalci, dobar dan. Pratite vesti RTK 2 za 15 sati. Na današnji dan pre 25 godina okončano je NATO bombardovanje Savezne Republike Jugoslavije. Prekidu bombardovanja prethodilo je donošenje rezolucije 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Nekadašnji premijer Velike Britanije Tony Blair istakao je da je NATO intervencija pre 25 godina bila ispravna stvar i da stoji uz građane Kosova, prenosi reporteri. To što sam ovde budi duboke emocije. Čestitam narodu Kosova na hrabrosti i nepokolebljivoj rešenosti da to iskoristi za oslobođenje zemlje, rekao je Blair na zajedničkoj konferenciji sa predsjednicom Kosova Vjosom Osmani u Prištini. Blair je dodao da očekuje da će Kosovo u budućnosti postati deo Evropske unije. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani izrazila je zahvalnost bivšem premijeru Ujedinjenog kraljevstva Toniju Blairu. Demokratski svet će jednom pamtiti rečenicu, ovo je prava stvar. 25 godina kasnije i svaki dan od tog dana zahvaljujemo vam što ste, uprkos izazovima, vodili kompas istorije. 90. godina vaša premijerska uloga je bila odlučujuća, pa kao što ste bili heroj naroda, demokratije, danas ste i heroj mira za pravu odluku tog vremena, rekla je Osmani. Blair se nakon sastanka i konferencije sa Osmani obratio i poslanicima Skupštine Kosova i poručio da se Kosovo i dalje suočava sa izazovima. Bivši britanski premijer Tony Blair danas boravi na Kosovu povodom 25-godišnjice od prestanka ratnih sukoba na Kosovu. Među gostima na obeležavanju je i premijer Albanije Edi Rama. Rezolucija 1244 Saveta bezbednosti UN-a je pravno obavezujući dokument za zaštitu srpskog naroda na Kosovu, ali i suvereniteta i teritorijalnog integriteta Republike Srbije, saopštio je direktor Kancelarije vlade Srbije za Kosovo Petar Petković. Ona je i dalje krovni pravno obavezujući dokument za zaštitu srpskog naroda na prostoru Kosova, ali i suvereniteta i teritorijalnog integriteta Republike Srbije, uprkos svim nastojanjima Prištine i Aljbina Kurtija, da svakodnevno gazeći međunarodno pravo minimizira značaj ovog sporazuma, stoji u saopštenju Petra Petkovića. Ambasadorka Grčke u Srbiji Marija Levanti izjavila je da stav Grčke o pitanju nepriznavanja Kosova ostaje nepromenjen, kao i da njena zemlja svom snagom podržava strateški cilj Srbije da postane članica Evropske unije. Govoreći za Beogradski list Politika, ona je podsjetila na izjavu grčkog premijera Kirijakosa Micotakisa da ne može biti evropske budućnosti Zapadnog Balkana bez evropske budućnosti Srbije. Šef misije Euleksa na Kosovu Giovanni Pietro Barbano izjavio je da otvaranje glavnog mosta na Ibru između Severne i Južne Mitrovice može imati ozbiljne bezbednosne implikacije i dodao da bi to verovatno pojačalo tenzije među stanovništvom. Šef misije Euleks izjavio je da njegovi podređeni vrše patrole na severu i da su spremni da reaguju na zahtev kosovskih vlasti. Časlav Jolić iz Đurakovca kod Istoka osuđen je na 8 godina zatvora za krivično delo ratni zločin protiv civilnog stanovništva. Čitanju presude kojom je Časlav Jolić osuđen na 8 godina zatvora prisustvovalo je dvoje od troje oštećenih u postupku kao i njegov branilac Miodrag Brkljač koji je najavio podnošenje žalbe apelacionom sudu. Joliću će u kaznu biti uračunato vreme koje je proveo u pritvoru. Advokat Brkljač je nakon izricanja presude kazao da je njegov klijent osuđen bez dokaza. Evropska narodna partija desnog centra osvojila je najviše 189 mandata na izborima za Evropski parlament, pokazuju najnoviji preliminarni rezultati koji su objavljeni tokom noći u Briselu. Ovi rezultati pokazuju da će EPP i Progresivna alijansa socijalista i demokrata ostati najveći grupaciji u Evropskom parlamentu, ali da su desničarske i krajnje desničarske partije povećale broj mandata. Najveće gubitke pretrpele su grupacije Obnovimo Evropu, kojoj pripada i partija Preporod francuskog predsjednika Emanuela Macrona, kao i grupacija Zeleni Evropski slobodarski savez. Izraelske trupe nastavljaju da deluju u centralnom delu pojasa Gaze. U poslednja 24 sata poginulo je najmanje 25 civila. Dalje od borbi produbljuje se politička kriza u Izraelu. Benny Gantz, član ratnog kabineta i vlade Benjamina Netanjahua,
podnao je ostavku i napustio vladajuću koaliciju. Sa druge strane, premijer ga poziva da ne odlazi jer, kako tvrdi, nije vreme za odustajanje. Prema preliminarnim podacima glavne obaveštajne uprave Ukrajine o napadu na Rusiju, moguće je da su pogođena dva ultramoderna lovca Su-57. Zapad je koristio Ukrajinu kao oruđe za napad na rusku teritoriju, ali više nema potrebe za to jer sada direktno koordinira napade, istakla je portparolka ruskog MIP-a Marija Zaharova.